Zvaničnoj posjeti turskog predsjednika prethodio je incident na pisti sarajevskog aerodroma i sukob članova ličnog obezbeđenja Recepa Tayyipa Erdogana i pripadnika granične policije Bosne i Hercegovine. Zbog nedoličnog ponašanja, ali i odbijanja procedura poštovanja zakona i redovne kontrole, članovi obezbeđenja predsjednika Turske Recepa Tayyipa Erdogana verbalno, ali i fizički su se sukobili sa pripadnicima granične policije Bosne i Hercegovine. Da je do drame na Sarajevskom međunarodnom aerodromu došlo, za radio televiziju Republike Srpske potvrdio je i direktor granične policije BiH. Isti su se ponašali na krajnje bezobrazan, brzak, bahat način, da bi jednom trenutku krenuli i u naguravanje sa našim policijskim službenicima. Naravno da smo im dali do znanja da se tako ne mogu ponašati, ali su isti ipak se fizički naguravali s našim policijskim službenicima. Nakon prepirke počelo je naguravanje, a kako su objavili pojedini mediji, članovi turskog osiguranja iz aviona su izvukli oružje te ga stavili za pojas. Zbog ovakvog incidenta građani BiH u Turskoj bili bi uhapšeni, kaže Galić. Tvrdi način ponašanja članova ličnog obezbjeđenja turskog predsjednika neobjašnjiv je, jer Erdogan u trenutku incidenta bio u avionu, tako da se njihova reakcija ne može objasniti eventualnom ugroženošću prvog čovjeka Turske. Njihov nastup, njihov stil tog osiguranja, poimanje ovakvih procedura, ne znam u kojem svijetu oni žive i kako oni to doživljavaju u svojoj zemlji, ali moraju znati da svaki odnos profesionalni ili bilo koji drugi počiva na dvosmjernom, znači cesta koja ide dvosmjerno. Ako u svojoj državi traže jednu proceduru i poštivanje tih procedura, onda moraju očekivati da je drugim zemljama gdje putuju naiđu na istu takvu proceduru. Granična policija BiH, odnosno jedinica za profesionalne standarde, ispitaće cijeli slučaj i preduzeti neophodne mjere i radnje, kaže Galić. Do većeg incidenta i pucnjave nije došlo, ističe samo prisebnošću pripadnika granične policije BiH.